Revelu sa kompanijama Master Tehnogas i Dräger Tehnika. Cilj je bolje pripreme nacionalnog zdravstvenog sistema Srbije za vanredne situacije i izazove poput epidemije, rata, prirodnih katastrofa. Sporazum garantuje sigurnost svim građanima Srbije, posebno pacijentima za čije lečenje su neophodni kiselnik i respiratori, ali i druga medicinska oprema, naglasio je Lončar. Vidimo kakva je epidemijska situacija u svetu i regionu. U Rumuniji i Hrvatskoj je u protekle 24 sata registrovano 3000 slučajeva zaraze koronavirusom. Rumunija ima preko 100 preminulih. Thank you.